Gledate Infopress i sadržaj emisije Izvemo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke je rekao da postoji bojazan zbog sukoba suprotstavljenih interesa velikih sila. Poručio je da Srbija može da postane nečiji prijatelj samo kada je slaba i kada sebe gazi i samo kada se svakog dana izvinjava. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović je ocenio da se Srbija suočava sa problemom nezaposlenosti, jer veliki broj ljudi nema potrebne kvalifikacije, veštine i sposobnosti koje poslodavci traže. Grad Zaječar i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Zaječarskog i Borskog upravnog okruga, po sedmi put u Zaječaru organizuju Međunarodni sajam Zdravo domaće prirodno, četvrti sajam finansiranja i treći sajam turizma od 27. do 29. septembra. U Zaječaru sutra sveže sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 18 stepeni. Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke je rekao da postoji bojazan zbog sukoba suprotstavljenih interesa velikih sila. Poručio je da Srbija može da postane nečiji prijatelj samo kada je slaba i kada sebe gazi i samo kada se svakog dana izvinjava. Ćutanjem, prećutkivanjem, nereagovanjem vodili smo računa da ne ugrozimo Srbe koji žive van granice naše zemlje. Trudili smo se da njih ne dovedemo u neki nezavidan položaj. Treba da čuvamo mir. Trudili smo se da njih ne dovedemo u tešku poziciju ni na koji način. Trudili smo se da im pomognemo na svaki način. Nikada ni jedna srpska država nije uložila toliko novca ni u Republiku Srpsku, niti je pomogla toliko našem narodu u Hrvatskoj, ako hoćete i u Crnoj Gori, iako se o tome veoma malo govori. Svim institucijama našeg naroda na svaki mogući način. I to je ono što treba da radimo. Da čuvamo mir, a da našem narodu svuda i uvek pomognemo. Zašto sam rekao da postoji kod mene velika bojazan? Postoji velika bojazan zbog žestoko suprotstavljenih interesa velikih sila, zbog toga što niko ne može da predvidi šta će se dogoditi u narednih 10, 15 ili 20 dana, a ne zaboravite da smo mi Srbi ti koje mnogi smatraju remetilačkim faktorom, jer mnogi u regionu misle da je Srbija dobra i uspešna i da je Srbija podobna da postane nečiji prijatelj. Samo onda, kada je Srbija slaba, ponižena, na kolenima i politički i ekonomski. Samo kada Srbiju mogu da urušavaju i kada Srbija sebe gazi i kada Srbija sebe unižava i kada se Srbija svakoga dana izvinjava i za nešto što je učinila i za nešto što nije učinila. I kada je Srbija najslabija u regionu po nivou nezaposlenosti, danas je najbolja. Za mesec dana je 10 godina od kada smo formirali stranku. Formirali u trenutku kada je našoj zemlji bilo potrebno rešavanje brojnih gorućih pitanja, kada je zemlja bila pred potpunim kolapsom, ekonomskim i finansijskim bankrotom, političkom propašću. Posle 4 godine uspeli smo i posle pobede predsjednika Tomislava Nikolića i formiranja koalicione vlade sa SPS-om da stvari u zemlji stabilizujemo i teškim velikim reformama pokrećemo stvari u Srbiji, rekao je u obraćanju prisutnim članovima glavnog odbora na sednici u Sava centru. Građani će od 1. januara iduće godine jednostavnim unosom JMBG na određenom portalu moći da dobiju uvid u sve poreske obaveze i dug po tom osnovu. Ova usluga će biti omogućena i firmama koje će podatke dobijati unosom jedinstvenog poreskog PIB broja. Kako za novosti navodi Mihajlo Jovanović, direktor Kancelarije za IT i elektronsku upravu, rad na prebacivanju lokalnih baza podataka u jedinstveni informacioni sistem je uveliko u toku.
Podigli smo centralni server i opremu i sve baze podataka lokalnih samouprava, a ima ih ukupno 145, koliko je lokalnih poreskih administracija. Objedinjujemo na jednom mestu, ističe Jovanović. Potom pravimo novi softver gde će se moći na jednom portalu jednostavnim upisom JMBG za građane ili PIB-a za firme dobiti uvid u sve obaveze po osnovu poreza na imovinu i drugih izvornih javnih prihoda. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović je ocenio da se Srbija suočava sa problemom nezaposlenosti, jer veliki broj ljudi nema potrebne kvalifikacije, veštine i sposobnosti koje poslodavci traže. Već godinama se u oblasti visokog obrazovanja traže inženjeri informaciono-komunikacionih tehnologija, inženjeri elektronike, elektrotehnike, građevinarstva, mašinstva, profesori matematike, fizike, engleskog i nemačkog jezika i farmaceuti, kazao je Martinović. On je dodao da se traži radnici za profesije nižeg obrazovanja za koje su potrebne veštine u oblastima građevinarstva, turizma, ugostiteljstva. Da su se zemlje izjašnjavale i većinom glasova su izabrali upravo unapređenje modaliteta obuka, obrazovanje, profesionalnog osposobljavanja. I to je za nas veoma značajno, imajući u vidu da veliki broj nezaposlenih lica, dakle ne samo u Srbiji nego i u drugim zemljama, nema potrebne kvalifikacije, veštine, sposobnosti koje poslodavci danas traže. Zato ćemo upravo akcenat u razgovoru sa svim predstavnicima službe za zapošljavanje staviti na ovo pitanje, da vidimo kako možemo da unapredimo programe obuka, obrazovanja i stručnog usavršavanja naših nezaposlenih lica, jer kao što sam naglasio, trećina od ukupnog broja nezaposlenih u našoj evidenciji je nižeg nivoa obrazovanja i niskih kvalifikacija. On je rekao da je stopa nezaposlenosti u Srbiji 11,9%, što je za 2,9% manje u odnosu na prvi kvartal ove godine. Ministar rada Zoran Đorđević je rekao da je cilj da se nezaposlenost u Srbiji u narednom periodu svede na jednocifren broj. Svakako želimo i kad su u pitanju osobe s invaliditetom, ranjive grupe, žrtve nasilja, da im pomognemo. Odvajamo posebna sredstva, mislim da sada ima u planu je zakon i o socijalnom preduzetništvu koji će jednu kategoriju da obuhvati, svakako njima da omogući da imaju način i privilegiju da mogu da se zaposle. Što se tiče osoba s invaliditetom, mi svakako imamo tu posebne mere koje radimo i koje su namenjene njima, a teo sam da vam kažem još, mi imamo problem, to postoji u zapadnoj Evropi, problem sa starim zanimanjima i starim zanatima. Nije samo ideja da mi održimo stare zanate, moramo da vidimo, i to sam ja već pričao sa ministrom financija, kako nekim sledećim izmenama i dopunima poreskih zakona da olakšamo tim ljudima kako bi zadržali ljude. Mi vidimo da zemlje zapadne Evrope koje imaju dosta sredstava nemaju i žele da privuku ta stara zanimanja, ona postoje još kod nas, ali ja mislim da ta zanimanja trebaju da imaju jedne posebne olakšice kako bi ih ne samo zadržali, već i da bi imali, da kažem, neku korist i da oni svakako ostanu ovde u zemlji. Istakao je da ima dosta građana koji imaju samo osnovni nivo obrazovanja i da bi aktivnim merama politike trebalo doprineti da se situacija na tržištu rada popravi. U više od 500 škola u Srbiji su skraćeni časovi. Prosvetari su odlučili da radikalizuju štrajk nezadovoljni predlogom zakona o platnim razredima. Naime, osim razrednih starešina, oni su svrstani u nižu platnu grupu u odnosu na ostale u javnom sektoru, koji takođe imaju 7. stepen stručne spreme. Časovi ostaju skraćeni do novog susreta prosvetara sa premijerkom i resornim ministrima. Ukoliko se ni tada ne dogovore, najavljuju da će rešenje tražiti ispred vlade Srbije. Evropska centralna banka predstavila je nove verzije novčanica od 100 i 200 evra koje će pustiti u promet u maju 2019. godine, pa se postavlja pitanje šta će biti sa starim. U Narodnoj banci Srbije kažu da štediše mogu da odahnu jer stare novčanice neće propasti niti izgubiti na vrednosti zbog uvođenja novih papira. Grad Zaječar i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Zaječarskog i Borskog upravnog okruga, po 7. put u Zaječaru organizuju Međunarodni sajam Zdravo domaće prirodno, 4. sajam finansiranja i 3. sajam turizma od 27. do 29. septembra. Tim povodom danas je održana konferencija za novinare. Ovaj sajam će biti međunarodnog karaktera jer se očekuju i gosti iz inostranstva, naglasio je Dejan Tošić, direktor Regionalne privredne komore za Zaječarski i Borski okrug.
Prema Tošićevim rečima, ove godine na zahtev izlagača sajam će trajati jedan dan duže. Biće organizovana i humanitarna žurka u četvrtak 27. septembra u Zapletu sa početkom u 21 sat. Trudimo se da uvek spojimo kad je u pitanju i organizacija sajma, da pomognemo kome god možemo. Ove godine smo se dogovorili da to bude, da budu porodice koje su nastradale u ovoj saobraćajnoj nesreći koja se desila kod Gambanje. Znači, još jednom pozivamo sve ljude dobre volje da pomognu. Jedina obaveza je 200 dinara ulaznica kad budu došli tamo i da pomognu tu akciju, da eto se na neki način pomogne koliko god možemo porodicama nastradalim u saobraćajnoj nesreći. Na sajmu će se predstaviti i Zoološki vrt iz Bora. Sedmi sajam Zdravo domaće prirodno, četvrti sajam finansija i treći sajam turizma održat će se na Trgu oslobođenja u Zaječaru od 27. do 29. septembra, prvog i drugog dana od 10 do 19 sati, a u subotu od 10 do 15 sati, istaknuto je na konferenciji za novinare.
Sutra zbog radova na trafostanici bez struje od 9.30 do 10.30 bit će potrošači ulicama Vladimira Nazora, Strumička, Laze Lazarevića, Otona Župančića, Žička, Majevička i drugi deo Mladinske ulice. Od 11 do 12.30 bez električne energije bit će Banatska ulica, Deli Jovan, Kurir Miše, Skojevska, Homoljska, Crnovrška, Zlotska, Petra Drobnica, a od 13.00 do 14.30 struju neće imati potrošači u ulici 4. juli Ljube Nešića i Mije Stanimirovića broj 1. Jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. Idealno mesto za vrele letnje dane. Bašta F kafea. Jedina u gradu koja ima rashladni sistem koji će vaš boravak na polju učiniti prijatnijim. I kada su velike vrućine, budite u bašti F kafea, gde je temperatura vazduha izuzetno prijatna. Rashladite se i uživajte u vrelim letnjim danima u bašti F kafea. Sponzor vremenske prognoze, bašta F kafea. U Zaječaru sutra sveže sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 18 stepeni. U Srbiji u sredu ujutru hladno, sa slabim prizemnim mrazem u većini mesta, a ponegde moguć mraz na visini od 2 metra. Tokom dana pretežno sunčano, ali sveže. Vetar slab i umeren severni. Jutarnja temperatura od 2 do 6 stepeni, najviša dnevna od 15 do 19 stepeni. U Zaječaru sutra sveže sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 3 stepena, najviša dnevna 18 stepeni. Na kraju još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke je rekao da postoji bojazan zbog sukoba suprotstavljenih interesa velikih sila. Poručio je da Srbija može da postane nečiji prijatelj samo kada je slaba i kada sebe gazi i samo kada se svakog dana izvinjava. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović je ocenio da se Srbija suočava sa problemom nezaposlenosti, jer veliki broj ljudi nema potrebne kvalifikacije, veštine i sposobnosti koje poslodavci traže. Grad Zaječar i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Zaječarskog i Borskog upravnog okruga, po sedmi put u Zaječaru organizuju Međunarodni sajam Zdravo domaće prirodno, četvrti sajam finansiranja i treći sajam turizma od 27. do 29. septembra. U Zaječaru sutra sveže sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 18 stepeni. Gledali ste Infopress, na redu su Paralele, emisija Nove mreže Srbije. Hvala na pažnji, do gledanja.